U nekom selu ljudi su se mnogo svađali i činili zlo jedni drugima. Svako je želao da se drugome desi kakva nevolja. Ti si pobrao šljivik! Zato što si ti pokosio moju livadu sa Miloradom! Nije to, ima meni baba ostala. Tvoja baba je mom dedi prodala livadu za 10 dukata i to je moja dedovina! Da Bog da ti grom udari u šljivik i da ceo izgori! I neka ti se i kuću zatre! Jedne godine od jakih kiša poče da se izliva reka. Srebro se pretvorilo, vinska čaša krsto ponosila,
gdje se vino pilo, krst se ne zaboravio.